Akcija dobrovoljnog davanja krvi privukla je brojne sugrađane koji su još jednom pokazali svoju humanost. Razlozi su humani, a preko 20 puta sam dao sad tačno broj, ne bih mogao da vam kažem. Sa koliko godina ste prvi put dali krvi? Mislim sa 19. Kad sam bio na akademiji, prvi put sam tada u Beogradu i od tad svake godine. Dr. Slađan Stojanović, lekar specijalista transfuziolog iz Zavoda za transfuziju krvi Niš, ističe da je odziv dobar. Zadovoljni smo kao i uvek kad smo ovde kod vas u gostima u Zaječaru. Stvarno je dobar odziv. Uglavnom nedostaju negativne krvne grupe. Negativne su u principu uvek deficitarne jer su daleko manje zastupljene u opštoj populaciji od ovih RH pozitivnih grupa, tako da uvek postoji neka potreba za negativnim krvnim grupama. Međutim, ja verovatno sam već do sada i napomenuo, ne bih tu pravio nikakve razlike, pozitivne, negativne grupe jednog tipa, drugog tipa, znači sve su dobrodošli, sve su podjednako potrebne. Plemeniti ljudi na ovaj način pomažu da se prikupi što više krvnih grupa. Dobro je da ljudi dođu do probe da daju krv, jer je to idealna prilika da provere malo svoje zdravstveno stanje. Oni koji budu, znači, dali krv, njima će organizam tako pozitivno reagovati, doći će do malo ubrzane regeneracije ovo krvnih ćelija, svih loza, što povoljno deluje ovo na svaki organizam, na svačiji organizam. I to su neki mali benefiti. Ovo, doći će tu da se druže malo sa pripadnicima Crvenog krsta, tu sa našom ekipom. Znači, ukoliko postoji bilo kakve nedoumice, mi smo tu da im odgovorimo na sva pitanja vezana za davanje krvi, ovako generalno za zdravlje. Znači, to smo da imamo jednu normalnu komunikaciju kao zdravstveni radnici sa potencijalnim davacima krvi. Ima, evo, i na današnje akcije, ovo, došlo je dosta srednjoškolaca iz Zaječarske srednje škola. Međutim, naravno, u tom uzrastu kriterijumi su malo još rigorozni što se tiče davanja krvi, tako da jedan broj učenika tog uzrasta možda neće moći da da krv ovoga puta, što nije razlog da ne proba na nekoj od narednih akcija. Crveni krst Zaječar u saradnji sa službom za transfuziju krvi iz Niša organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi, a sve informacije o planiranim aktivnostima dobrovoljnog davalaštva krvi mogu se videti na Facebook stranici Dobrovoljni davoci krvi Zaječar, podseća Irena Mladenović, stručni saradnik Zaječarskog Crvenog krsta. Danas je organizovana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi u realizaciji Crvenog krsta Zaječar i Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Akcija je otvorenog tipa za sve građane koji žele mogu da dođu da pokažu svoju humanost. Odaziv je od jutros bio dobar, nadamo se do kraja dana da prikupimo dovoljne količine ove dragocene tečnosti, da pružimo pomoć ljudima kojima je to najpotrebnije. Kako smo saznali, nulte negativne i uglavnom sve negativne grupe su, da kažem, tražene, tako da eto, pozivam ovim putem sve građane i sa tim grupama i sa ostalim da se odazovu i daju svoj doprinos. Ja bih se ovim putem još jednom posebno zahvalila Narodnom muzeju u Zaječaru što je izašao susret i dozvolio da sve protekle akcije realizujemo u njihovom prostoru. Ja bih iskoristila ovu priliku da pozovem sve građane da se odazovu akciji, da daju krv i obavestila bih sve dobrovoljne davaoce krvi da od naredne akcije dobrovoljnog davanja krvi akcija će biti organizovana na novoj lokaciji u Krvskoj ulici preko puta Marketa Ideja pored Raiffeisen banke, tako da eto u narednom periodu sve akcije dobrovoljnog davanja krvi biće organizovane tamo u periodu od 9 do 2 svake druge, treće i četvrte srede u mesecu. Ova akcija je realizovana u galeriji Radulbegovog konaka. Naredna biće organizovana 13. marta na novoj lokaciji i u novom prostoru u Krvskoj ulici preko puta Marketa Ideja.